Na inicijativu predstavnika Zavoda za odgoj i obrazovanje osoba sa smetnjama u psihičkom i tjelesnom razvoju, kantonalni zastupnik Mithat Čaušević predložio je izmjene i dopune zakona o osnivanju ove javne ustanove. Suština izmjena pomenutog zakona je u tome da omogućavamo učenicima zavoda da i nakon 21. godine života mogu ostati na radnom usavršavanju, odnosno osposobljavanju unutar zavoda. Komisija je podržala zakon o izmjeni i dopuni zakona o inspekcijama. Prema predloženim promjenama, inspektorat za oblast obrazovanja bi bio organizovan prema nadležnosti za oblast predškolskog i osnovnog obrazovanja, potom srednjeg i obrazovanja odraslih te visokog obrazovanja. Na ovaj način u stvari omogućavamo da imamo ljude koji su specijalizovani za određenu oblast obrazovanja, a svi znamo koliko je oblast obrazovanja široka i kompleksna i moram istaći da je kantonalna inspekcija jedina nadležna inspekcija u oblasti obrazovanja, odnosno nemamo ni opštinske, ni federalne inspekcije, tako da mislim da je ovo zaista jedno kvalitativno rješenje koje će doprinijeti uređenju sistema obrazovanja. Na sjednici je prihvaćen izvještaj o radu u prošloj godini Pedagoškog zavoda Tuzlanskog kantona.